Recordinho se javlja, Recordinho se javlja. Danas je... U, 70 i neki dan. 70 i neki dan. 75, 6, 7. Da, da. Kako se postavlja i radi za rekord. Rekordinho. Znači, radio rekordinho od 1. marta, 1. ožujka, 1.3. za drugare Kroate, pa 1. april do 30. april, pa sad od 1. maja će da radi do 31. maja, dan za danom, rekordinho, nek mi neko izađe na crtu. Možda se rekordi nastavi i obavestit će vas rekordinho. Thank you for listen this. Thank you for watching this channel. Thank you. Have a nice job, have a nice everything, have a nice life, have a nice. Bye. See ya.